rudar Elvedin Sažeć poginuo je sinoć u nesreći u rudniku mrkog uglja Abid Lolić kod Travnika. Povrijeđena su još dva rudara, ali oni su prošli sa lakšim povredama. Zvanični uzroci nesreće nisu poznati, ali pretpostavlja se da se u tom dijelu jame obrušio kamen. Nesreća u rudniku Abid Lolić u Han Biloj dogodila se sinoć na dubini od blizu 300 metara. Izazvalo ju je najvjerovatnije, kažu u rudniku, obrušavanje krovine. Nesreću nije preživio 35-godišnji Elvedin Sažić. Njegov kolega, koji je lakše nastradao u nesreći, priča da se ne sjeća mnogo, ali zna, kaže, da ga je poginuli kolega pokušao spasiti. Samo smo čuli da španuje to i dodao me taj poginuli Sažić. Elvedin ruki, ja sam izišao. I to je što se ja sjećam, kad smo stišli dole, ni iskop, ja više ne znam ništa, samo znam da sam bio dole u koputu. Priča ređu i da je Elvedin bio jedan od najvrijednijih rudara i da je u ovom rudniku radio jako dugo. U Sažiću, ja mislim još 10-11 godina, on je prvi kopač. Ređo Hasečić i Ermin Memić u nesreći su lakše povrijeđeni. Jedan je zadržan na observaciji, istina, on je s lakšim tjelesnim povredama, a drugi koji je također s lakšim tjelesnim povredama vraćen na kućno liječenje. Šta je izazvalo nesreću, još uvijek nije poznato. Nemoguće je u ovom trenutku govoriti o stvarnim uzrocima nesreći, znači u ovom trenutku mi ne bi prejudicirali stvari. Danas u jamu nije niko silazio. Rudari su šokirani ovom nesrećom. Kažu, u njihovom poslu nesreće se događaju i svaki je dan nepredvidljiv. Ipak uslovi rada, iako dobri, mogli bi, kažu, biti još bolji. Što se tiče uslova rada, mi smo zadovoljni. Opet ću ponoviti, ono bi moglo i trebalo biti još bolje, ali ipak smo zadovoljni. Rukovodioci rudnika kažu da je velika sreća da nije bilo više povrijeđenih. U trenutku nesreće u smjeni su bila 63 rudara.